I na kraju, znači, ono što smo spomenuli malo prije, ali evo sad, znači, kao posebna tačka, Muhammedu Rasulullah, da se Allah obožava kako nam je poslanik naredio i kako nam je pojasnio. Jer Kur'an je došao od Allaha, a Božji poslanik ga je praktično sproveo u praksi. I Allah se ne može obožavati osim kako nam je poslanik pojasnio. Zamislite, braću moja draga, vjera Islam je potpuna. Allah Dželšanu kaže, el jeume ekmeltu lekum dinekum. Danas sam vam vašu vjeru upotpunio. Vjera Allah kaže potpuna. Potpuna. Sve je precizirano, sve je jasno. I onda neko ko uvede nešto novo u vjeru, znate šta se dešava kad uzmeš čašu ili znači posudu punu vode do vrha i odvrneš vodu. Samo jedna kap koja kane u zjelu, šta se dešava? Izlazi voda sa strani. A što je samo kap? Ali ako odvrneš mlazku, što je kod nas odvrnut mlaz novotarija, koliko god novotarija uđe u vjeru, originalnog islama će izići. I zato nam se dešava što mi imamo problem. Ne možemo da shvatimo da vrijeme komunizma je umrtvilo mnoge stvari islama na našim prostorima. I onda dođeš čovjeku i kažeš, hađija, hajde mi respektujemo što naši didovi to nisu znali, nisu mogli. Komunizam je djelovao. Ali mi danas imamo doktore islamskih nauka, studirali po cijelom islamu, nisu samo u Saudijskoj Arabiji, da su donijeli vehabizam, nego studirali u Egiptu, neko u Tunisu, neko u Saudijskoj Arabiji, neko u Kuvajtu, neko i po Evropi učio islam. Iako se gore ne uči islam, ali eto, uči se i sad Igore. I svi ti ljudi dolaze i kažu, ljudi, mi nešto imamo na našem terenu što je novotarija, a, moj dedo. Braću moja draga, moramo se naučiti da se vjera prihvata sa dokazom, sa kuranskim ajetom, sa sunnetom Božijeg poslanika, ali i salatu wasalam. A ne šta je radio dedo. U vjeri nije izvor šta je radio dedo. Jer taj dedo je mogao imati izgovor. Možda je komunizam u to vrijeme imao vršio pritisak. Ljudi se nisu izučavali vjeru putem arapskog jezika. Nije bilo ljudi koji su studirali i tako dalje. Ali danas ne možemo se više povlačiti za te neke poštapalce, dedo, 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 dedo. I to nam je opet puno korizije. Koliko imamo stvari koje su naše didovi radile, pusti dedo, tu je dedo prolupo. U svakom slučaju, znači, to je nešto, braću moja draga, kratko, sažeto, rezimirano, samo o la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Šta proizilazi iz ovih riječi, šta se negira ovim riječima?